Rat na Bliskom istoku polako ulazi u novu fazu, nakon početnog neuspjeha Amerike i snaga koalicije da brzo svrgnu vlast Islamske republike Irana. Trump je u nedavnom govoru proglasio totalni rat protiv Irana, te je navedeno da su sada vojne mete postali svi civilni ciljevi koji imaju bilo kakvu potencijalnu vojnu namjenu, da bi se dugoročno oslabili svi iranski kapaciteti odbrane. Posebno se ističe činjenica da je Amerika zaprijetila da će toliko bombardovati Iran do mjere gdje će ih vratiti u kameno doba, što su naveli i Trump i njegov ministar odbrane, odnosno sekretar rata Pete Hegseth. Ovo je dovelo do mnogo veće stope bombardovanja Irana od strane američke koalicije, koji sada upotrebljavaju više aviona u borbenim akcijama. Pored toga su Amerikanci poslali veliki broj novih aviona sa matičnih aerodroma za Veliku Britaniju, koji presjedaju prije slanja na Bliski istok za jača i brojnija borbena dejstva. Kao rezultat ovih povećanih akcija, Iranci su uspješno na jugu zemlje uspjeli da prije 2 dana pogode višenamjenski borbeni avion F-15E Strike Eagle, koji se kao posljedica dejstva protivvazdušne srušio. Slike objavljene od strane iranskih medija su potvrdile da je ovaj borbeni avion stvarno oboren i da se zbog sile udara raspao u više dijelova. Međutim, dijelovi repa i krila su jasno pokazali da je riječ o avionu F-15E, koji je pripadao 494. lovačkoj eskadrili ratnog vazduhoplovstva Amerike. Riječ je o jednoj od najboljih elitnih eskadrila američke avijacije, čiji su isti avioni F-15 učestvovali u bombardovanjima na prostoru bivše Jugoslavije tokom 90. godina. Međutim, oba člana posade, pilot i oficir za rukovođenje oružanih sistema, su se uspješno katapultirali, a Iranci su ovo potvrdili sa slikama praznog avionskog sjedišta katapultiranih američkih avijatičara, koje nisu uspjeli naći. Nakon ovoga su Amerikanci po standardnoj proceduri pokrenuli operaciju traženja i spašavanja nad južnim Iranom, gdje su par helikoptera UH-60 Black Hawk praćeni uz transportne avione C-130 Hercules pokušavali da nađu izgubljenu posadu oborenog aviona. Ovi helikopteri i avioni su letjeli na veoma malim visinama da ih PVO Irana ne bi mogla radarski detektovati i oboriti sistemima srednjeg i dugog dometa. Upredo su avioni letjeli nad ruralnim krajevima i zabitima Irana, daleko od gradova i ključne infrastrukture, kako bi bili što dalji od iranskih vojnih uporišta i njihovih PVO sistema. Zato su avioni i helikopteri za traganje i spašavanje bili izloženi puščanoj paljbi lokalnog stanovništva Irana, gdje su čak naoruženi pojedinci i mala lovačka udruženja pokušavali da pucaju na njih. Ističe se i snimak gdje su pripadnici iranske policije zaustavili njihovo vozilo kako bi izašli i pucali na američke UH-60 helikoptere koji su tražili izgubljene pilote. Američka grupa za traganje i spašavanje bila pod pritiskom, jer su osim paljbe sa zemlje bili u trci sa vremenom, jer su svi Iranci od vojske do Iranskog revolucionarnog gardijskog korpusa, lovačkih udruženja i pojedinaca isto tražili izgubljene američke pilote. Da ova već loša situacija bude gora za Amerikance, u ovoj operaciji traganja i spašavanja je učestvovalo nekoliko aviona za blisku vazdušnu podršku A-10, koji su trebali da gađaju kopnene iranske vojne snage u slučaju da su sputavali operaciju evakuacije. Međutim, ovi avioni su, za razliku od helikoptera UH-60 i transportnih aviona C-130, morali da lete na većim visinama, što ih je izložilo paljbi iranskih PVO sistema. Kao posljedica ovoga, jedan od aviona je teško oštećen u vazduhu od strane direktnog pogotka projektila PVO, kao što se vidi na snimku. Kasnije je pilot istog aviona A-10 morao da se katapultira nad Perzijskim zalivom, dok se sami avion srušio, a pilota je evakuisala američka mornarica u regionu, što su potvrdili američki mediji. Ali ovo nije bio jedini izgubljeni A-10, jer je PVO Irana pogodila još jedan A-10, čiji je pilot uspio da napusti iranski vazdušni prostor prije nego što se zbog oštećenja i ovaj avion srušio, a pilot katapultirao iznad Kuvajta. Ipak je kao rezultat ove operacije pilot F-15E pronađen i evakuisan istog dana,
ali su 2 helikoptera UH-60 Black Hawk bila oštećene u operaciji zbog ranije pomenute puščene paljbe naoruženih civila, vojnih rezervista i policije. Tom prilikom je nekoliko članova posade ovih helikoptera ranjeno, kao posljedica puščene paljbe iranskih civila i policije bez učestvovanja vojnih PVO sistema. Nakon što je pilot oborenog F-15E uspješno evakuisan po cijenu obaranja još 2 A-10 aviona i 2 oštećena UH-60 Black Hawk helikoptera, nastavila se operacija traganja i spašavanja drugog člana posade tog istog F-15E aviona, odnosno oficira za oružane sisteme aviona. Tokom tog istog dana Iranci su nastavili sa njihovim turama raketiranja i gađanja vojnih i ekonomskih ciljeva Amerike i zemljalja zaliva, te su specifično gađali vojne aerodrome u Kuvajtu, odakle su vjerovatno počele operacije traganja i spašavanja. Kao posljedica ovoga, Iranci su dronovima uspješno pogodili i uništili teški transportni helikopter CH-47 Chinook u Kuvajtu, što je povećalo gubitke tog dana na 3 oborena aviona, 2 oštećena helikoptera i 1 helikopter uništen na zemlji. Postoji mogućnost da je ovo možda usporilo operaciju traganja i spašavanja za drugim članom posade oborenog F-15E. Međutim, tokom 4. i 5. aprila Amerikanci su nastavili traganje, te su 5. aprila uspjeli da nađu drugog člana posade oborenog aviona u Isfahanskoj regiji Irana. Tamo su uputili manju eskadrilu od bar 4 laka MH-6 helikoptera i 2 transportna C-130 aviona da bi ga evakuisali sa improvizovanog aerodroma na jednom polju dovoljno ravnom za avione. Ali ova situacija je također postala zakomplikovana, zato što su se improvizovanoj pisti navodno približavali iranski vojnici, te je postojao rizik da bi zarobili prizemljene avione, pilote, vojnike i tehniku. Zbog ovoga su Amerikanci poslali novu turu od 3 helikoptera, koji su pokupili spašenog pilota zajedno sa posadama i komandosa sa prizemljenih aviona i helikoptera, koje su zatim evakuisali. Posle ovoga, dodatni američki borbeni avioni su iz vazduha uništili 2 napuštena C-130 aviona i 4 MH-6 laka helikoptera, kako ne bi pali u ruke Iranaca, što su pokazali sa snimcima, i nisu izgubili ni jednog pilota ili vojnika tokom ove čitave operacije, osim par ranjenika. Kao rezultat ove trodnevne operacije, Amerikanci su uspjeli da spasu oba člana posade oborenog višenamjenskog aviona F-15E, po cijenu gubitka još 2 borbena aviona za blisku vazdušnu podršku A-10 i 2 oštećena helikoptera UH-60. A prilikom evakuacije drugog pilota su izgubili 2 transportna aviona C-130, 4 laka helikoptera MH-6 uz 1 CH-47 Chinook uništen na zemlji. Ukupno je američko ratno vazduhoplovstvo izgubilo čak 5 aviona i 5 helikoptera, uz 2 oštećena helikoptera za samo 3 dana, mada bez jednog ljudskog gubitka, što je njihov najveći gubitak u ratu do sada, a tek je prošlo prvih mjesec dana rata. Važno je navesti da su Amerikanci za ovih mjesec dana rata potvrđeno izgubili ukupno 44 aviona, helikoptera i drugih letjelica, dok su Rusi tokom čitave prve godine rata u Ukrajini izgubili 126 letjelica iz njihovog ratnog vazduhoplovstva. Ovo nam samo daje uvid u gubitke koje američko ratno vazduhoplovstvo trpi, a koji će biti sve veći što se rat u Iranu bude nastavljao dalje, a vjerovatno će trajati još mjesecima, jer mu se ne nadzire kraj. Ako želite da ostanete u toku sa najnovijim vijestima o ratu u Iranu, kao i našim detaljnim analizama o dešavanjima u svijetu, obavezno se pretplatite na kanal Balkan Front i kliknite zvonce kako ne bi propustili još ovakvih reportaža.